अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। मुसलमानों में Uzor kaže से एक तबका među muslimanima jedan dio je njih da su takvi नाम नेहाद उलमा जिनका काम takozvana ulema, čiji posao je jednostavno da stvaraju nered. I ovi ljudi slijede te ljude, tu ulemu, da ne znaju stvarnost i oni se suprotstavljaju Ahmedijatu. Ima nekih और बड़ी कसरत से ऐसे हैं i ovih ljudi je veliki broj ljudi koji zapravo ništa nemaju s religijom. ईद की नमाज पढ़ने वाले हैं Oni koji jednostavno klanjaju namaz ili jedan put u neko vrijeme, u nekoliko vremena klanjaju džumu namaz. Ima nekih koji मजहब में किसी भी किस्म की सख्ती को नापसंद करने के uprkos toga što तकफीर ne vole nikakav pritisak i prisilu u religiji i ove stvari koje ulema kaže, uprkos toga što ih ne voli, što mi se to ne sviđa, oni šute iz straha. लेकिन एक ऐसी तादाद भी है Međutim, ima priličan broj od takvih ljudi, oni और मजहब का ज्यादा इल्म koji nemaju mnogo znanja o islamu, uopšte o religiji uopće, međutim, barem imaju želju की तरफ से इस्लाम और मुसलमानों पर जो उंगली उठती है एतराज़ात da kritike koje ljudi podižu, drugi ljudi podižu, oni žele da to se odbrani i da se da neki odgovori pobijanjem. Jer ovi ljudi su nijemi, ne znaju odgovoriti. Oni znaju da muslimani treba da se ujedine i da naprave ujedinjeni front za odbranu islama इस ग्रोह में i da protiv anti-islam, ljudi koji su protiv islama. Pakistanski i indijski muslimani su ovakvi i također iz zemalja iz Srednjeg istoka, također iz drugih zemalja. Od ovih ljudi जो इस्लाम को सिर्फ इस्लाम के oni koji žele da znaju o islamu čisto radi islama, ne zbog nikakve prevlasti, oni također kritikuju džemat Ahmedija, također i postavljaju ovo pitanje u nekoliko prilika. इस्लाम में Je li to slučaj जो आपने भी एक da फिरका बना लिया
da nema dovoljno sekti u islamu, da ste vi još stvorili jednu sektu. Mi im kažemo, ako zaista ste dobročinitelji i dobronamjernici islama, onda treba da nastojite da izbavite ove ljude iz ovog koncepta sekti. Prije svega, oni ljudi koji postavljaju ova pitanja, ja želim da im zahvalim da su barem nas prihvatili kao jednu sektu islamu, kao jednu dominaciju islamu, dijelom islama. I ne prihvataju protiv nas presudu drugih muslimana da nismo muslimani. Tako da ja želim da kažem da Allah dželešanuhu, molim Allah da ima milosti prema muslimanskom umetu u skladu sa predstavljanjem časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također u skladu sa njegovim vlastitim obećanjem, Božjim obećanjem. On je odredio Hazreti Mirzu Gulam Ahmeda iz Kadijana, alejselama, odredio ga je kao obećanog mesiju ili imama Mahdija. Upravo za ovu svrhu da ova ideja sektaštva bude dokrajčena. Tako da muslimani kad se pridruže ovoj zajednici i kad povjeruju da je u obećanom mesiju alejselama, da je on taj imam Mahdi koji je obećan i predskazan, da je on taj koji prenosi poruku islama, onda ovi ljudi koji dolaze iz raznih sekti i dominacija, oni zapravo čine kraj, dokrajčuju ovu ideju sekti s ciljem da zbog istinskog učenja islama oni se pridružuju Ahmedija džematu. Da Allah dželešanu također pokazuje milost prema ovim ljudima i otvorio im je viziju razumijevanja i oni su se oprostili od pripadanja sektama i prihvatili su stvarni islam. I oni su došli u zavjet bajata onoga o kojem je predskazanje dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako da ovi pogrešni navodi učenja i novotarije koji su postali vrlo popularni među raznim sektama u islamu, sve ovo u svjetlu istinskog učenja islama treba da se vide tako da su inovacije i da su samo novotarije. I prema časnom Kur'anu oni samo treba da slijedi ono što je u časnom Kur'anu i da postupaju u skladu s časnim Kur'anom. Ovo je istinsko svjetlo učenja osobe koja je bila poslana od Allaha dželešanu i ovo je rezultat toga da džemat Ahmedija u skladu sa Allahovom tvrdnjom i tvrdnjom njegovog poslanika, mi vjerujemo da svako ko proglašava kući kaleme šehade da je musliman. Za bilo koga da postane musliman ovo je dovoljno da očituje la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i da to potvrdi. I ovo je dobro utvrđeno iz hadisa. Međutim, nasuprot ovome, kad pogledate druge sekte, svi oni u pogledu drugih sekti, oni izdaju izjave da druge sekte nisu muslimani. Jedni protiv drugih izdaju. Ovi ljudi koji imaju neku brigu za islam, za njih je ovo nerazumijevanje da ulema je već podijeljena u sekte i džemat Ahmedija je dodao još povrh toga još jednu sektu. Da su zapravo time položili jedan temelj još jednog nereda. Ovo je pogrešno razumijevanje i ovo pokazuje nedostatak znanja kod tih ljudi Kur'ana i hadisa. Ako proučavate literaturu bilo koje sekte, vidjet ćete čitavu hrpu ovih presuda i osuda drugih sekti. Ako proučavate literaturu Ahmedija džemata, vidjet ćete odbranu protiv nemuslimana. Ili će biti zahtjev od muslimana da barem se drže dalje od otrova ovog sektaštva i da budu spremni da služe religiji i ono što mi treba da radimo za služenje islamu. I bit će isticanje na ovu stvar da treba da širimo ljubav i naklonost i dobru volju prema drugim ljudima. Što treba da bude urađeno za to? I ova vatra mržnje, ova plamteća vatra, što treba da radimo?
s ciljem da potpuno ugasimo tu vatru mržnje. Ili ćete naći kakav je bio položaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je svaki od njih bio kao svjetla zvijezda koja je vrijedna da je slijedimo i svaki od njih su imali svoj poštovan status poštovanja. U literaturi Ahmedija džemata se mogu naći ove prelijepe stvari, a ne presude da je neko drugi nevjernik, da su neki drugi sekte muslimana nevjerni. Čitava hrpa je izraza mržnje i protiv drugih sekti da nisu muslimani. Ako otvorite bilo koje sekte, naćete tu. Zadnju stvar u kojoj sam spomenuo je kakav je bio položaj ashaba. Ja ću o tome danas govoriti. Ako pogledate, vidjet ćete da u islamu postoje dvije glavne grupe i one su podijeljene u sekte, to su šija i suni. I obje ove sekte su otišle do krajnosti i nisu odustali još od umanjivanja položaja ashaba koji su dali ogromne žrtve u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ponekad zbog ovih ekstremnih pogleda i nekih fetvi nevjerovanja koje se na njih stavlja i ovaj proglas je učini u zadnje vrijeme i do ekstrema neki idu i uzdižu Hazreti Alija, položaj njegov uzdižu do tolikog položaja, upisuju tako da u poređenju s tim položaj drugih halifa i starih ashaba oni umanjuju njihov onda položaj. Tako da drugi ljudi onda čine sve što mogu da tome pariraju, onda je toliko mnogo sekti se stvorilo. I kao što sam rekla, ovaj aspekt sektaštva je onda stvorio drugi nered. Izgleda da je svrha sviju njih, da Bože sačuva, da predstavljaju islam kao ekstremističku religiju i oni koji izdaju fatve protiv drugih i to uništava mir i stvara nered. Kao što sam rekao, svrha džemata Ahmedija je prelijepa svrha i cilj, to jest da tako kažemo, naš cilj je svrha da predstavimo prelijepo učenje islama. Zbog toga džemat Ahmedija apsolutno je potpuno nefer i nepošteno vjerovati da je Ahmedijat još jedna sekta u islamu. Mi prolazimo kroz mjesec Muharem, muslimanski mjesec Muharem, i u onim zemljama gdje su sunni i šije, gdje je veliki broj i sunni i šije, vidimo gubitke ljudskih života i metka na obje strane. Bilo da je to u pitanju Pakistana ili Irak ili bilo koja druga zemlja. Svuda vidimo da u toku mjeseca Muharema se stvara neredi i gubitak ljudskih života i metka. I ponekad to postaje svakodnevni događaj, ovakva događanja, pogotovo se to pojača u mjesecu Muharemu. Kao što sam rekao, ovi ljudi su stvorili gomile ovih fetvi protiv drugih da su nevjerovani. Kad pogledate da je mnogo sadržaja i jako je mnogo nečistih izraza i uvreda. Ja želim da predstavim, ja ću samo danas želim da spomenem hakama ovog doba i duboko mudru tvrdnju izreku običanom sallallahu alejhi ve sellem koji je on spomenuo u pogledu halifa i ashaba i u Hazreti Aliju i o drugima. To želim ja želim to da predstavim. Ovo jasno pokazuje kako je prelijepo on nastojao da ukloni temelj ovog nereda. Kad sam ja sakupio ove izjave,
to sačinilo nekoliko stotina stranica. Međutim, zbog ograničenog vremena ja ću samo predstaviti neke. U džematu Ahmedija ima ljudi koji su došli iz razne sekte islama i nakon što su dali zavjet bajata i koji još nisu kako treba obučeni. Za njih je također slušanje ovih izjava što mi je jako bitno. Ima i drugih ljudi čiji primjer sam ja spomenuo, da kad nekom prilikom oni gledaju MTA ili slušaju hudbu petkom i oni imaju neki interes za džemat. Međutim, ovo pitanje uvijek prolazi kroz njihov um da je ime džemat Ahmedija također sekta koji kao druge sekte u islamu kao i druge sekte u islamu. Za njih su ovi izjave obično misali islama, ako im se predstave iznesu, bit će vrlo važno i za njih da znaju da Hazreti Mesih Maud alejhi selam je došao da dovede zajedno, da okupi zajedno sve ove sekte zajedno i da ukloni sve prekoračenja koja su počinili ovi ljudi. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, njemu je bio povjeren zadatak da ujedini sve ljude zajedno i da učini ih jednim. U jednoj objavi je spomenuto, gdje mu je Allah rekao, ti okupi zajedno sve muslimane u jednoj vjeri, u jednoj religiji, oni koji žive bilo gdje u svijetu. Tako da je on došao da otkloni sve ove sekte, da uništi ove sve sekte i da ih zajedno okupi u jednu vjeru na ovoj ruci. To je svrha za koju je on bio poslan. I kao što sam rekao, ja ću danas predstaviti neke isječke na ovu temu. Prije svega, ja ću predstaviti isječak iz pisma Mičanog Mesija alejhi selama u kojem je on spomenuo da slijeđenjem puta Hulafa Rašidin prvi 4 halife, to je jedan kriterij slijeđenja. On je rekao, ovo je ono što ja znam, da niko ne može biti musliman ili mumin ukoliko ne slijedi Hadži Abu Bekera, Omera, Osmana i Hazreti Alija. Da Allah bude zadovoljena sa svima njima. Ako ta vrsta primjera nije tu, oni nisu voljeli svijet, oni su zapravo žrtvovali sve svoje živote, posvetili sve svoje živote za služenje Allahu dželešanu. U pogledu njegovog položaja on spominje na drugom mjestu i kaže, Sirul Kilafa se zove knjiga, u 320, na 328. stranici. Ja spominjem broj ove stranice zato što je ovo knjiga na arapskom i ja sam dao ovu knjigu o Arapima da oni to prevede, jer stvarne riječi koje bi Mesija alejhi selam koristio, to je bilo predstavljeno Arapima i da oni to prevedu, to je mnogo bolje, zato što prevodioci ne mogu dostići do tog stepena. Međutim, kad su Arapi ljudi, to je drugo, to je ipak njihov jezik. U svakom slučaju, obično Mesija kaže, tako mi Boga, ove halife su bili takvi ljudi, prve 4 halife su bili takvi ljudi. Oni su pomagali časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i nisu vodili brigu čak da idu u usta smrti. Oni su ostavljali svoje porodice i djecu i svi su se složili, svi su bili složeni i slučasnog poslanika i učestvovali su u svim borbama, žrtvovali su svoje živote i svoj imetak i uprkos toga uvijek su osjećali, žalili što nisu u potpunosti mogli da se žrtvuju, još više da se žrtvuju. Njih nije bilo briga za ličnu udobnost uopšte. Oni nikada nisu bili lijeni ili ustezali se. Kako iko može pomisliti da su ovi ljudi bili tlačitelji i oni koji su uzurpiravali prava? Čvrsto je o njima ustanovljeno utemeljeno da oni nisu bili ljudi sebičnog ega, nego su uvijek bili pokorni Allahu dželešanu. Ovo su bili ljudi koji su potpuno bili posvećeni Allahu. I onda bi se sad dalje kaže, ovo su bili ljudi koji Hulefa Rašidin, prva 4 halife poslije Muhameda alejhi selama, oni su žrtvovali sve što im je pripadalo, što su imali radi Allaha dželešanu i sebe posvetili radi Allaha. I onda na stranici 355
kaže o Hazreti Abu Bakr radijallahu anhu, Bačam se kaže, to je bila osoba puna uvjerenja. On je bio vrlo ljubazan i vrlo milostiv i vrlo ugledan, častan i s druge strane vrlo ponizan. I opraštao je, bilo je vrlo milostiv i ljubazan. I u svjetla njegovog lica bilo ga je lahko prepoznati. On je imao vrlo blizak odnos sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Njegov duh je bio vezan sa duhom najboljim od svih stvorenja, to je časnim poslanikom. I onaj duh od Allaha koji je obavio čuvstvo poslanika i njega je čuvao i bio je s njim. I pod njegovim blagoslovom, a njegova duša je bila pod njegovim blagoslovom. On je imao puno razumijevanje časnog Kur'ana. I plemeniti primjer časnog poslanika, on je bio prvi i najviše se isticao u ljubavi prema časnom poslaniku. Kad mu je bilo dato dublje razumijevanje i shvatanje, on je ostavio sve ovo svjetske veze i bio je potpuno izgubljen u boji, zapravo u slijeđenju svog voljenog. On je ostavio sve udobnosti i njegov život je bio potpuno čist od svih ovih svjetskih nečistoća i bio je potpuno pokoran u Allahu dželešanu i potpuno izgubio sebe u ljubavi prema Allahu. I istinski zaljubljeni časnog Allaha, to je časni poslanik, on je potpuno izgubio sebe, Hazret Ebu Bekr, ljubav prema časnom poslaniku. To je potpuno prevladano njime u dubini njegovog srca i u svakom dijelu njegovog tijela i u njegovim očima i u svojim postupcima, u njegovim položajima u toku namaza. Sve se to moglo vidjeti, njemu je data titula Sidik, najistinoljubivi. I on je bio potpuno izgubljen ličnosti časnog poslanika. Onda mu je bio dat položaj Sidik. Onda Hazret Ebu Bekr Sidik, u pogledu njegovog položaja Sidika, objašnjavajući to dalje i na koji način mu je ovo bilo dato, obećano mi sad dalje kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je proglasio Hazret Ebu Bekira Sidika, Allah dželešanu najbolje zna kakve izvanrednosti on vidio u njemu. Časni poslanik je spomenuo da je Hazret Ebu Bekir, da izvanrednost Hazret Ebu Bekira je jasno se vidi na njemu što je u njegovom srcu. I časni poslanik rekao istinoljubivost koju on pokazuje, teško je naći ravno tome. Istina je zapravo da u svako doba osoba koja želi da dobije izvanrednosti Sidika, to je istinoljubiva osoba, neophodno je za takvu osobu da postigne prirodu i stil Hazreti Ebu Bekira. Koliko god je moguće treba da se bori na tom putu i također da moli Allaha u dovama. I dok sjena Hazreti Ebu Bekira ne bude preko njega i on ne bude obojen ovu boju, onda izvanrednosti sidikijata, položaja sidika ne može biti stečen. Kakav je to položaj sidika? Kakva je priroda toga? Ja ne mogu ići u detalje zato što bi trebalo za to jako puno vremena. Ukratko ja ću spomenuti jedan događaj kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je tvrdio da je poslanik, da je dobio poslanstvo i poruku od Allaha, onda Hazret Ebu Bekr, on bio je na putu u Siriji radi posla i bio je na putu natrag kad ga je neko sreo i pitao ga, zna li on novostima iz Mekke. On je rekao, Ebu Bekr je pitao, li se ništa novo dogodilo? Svaka osoba koja je dugo van zemlje, kad sretne nekoga iz svoje zemlje, pitaš kakva je situacija u zemlji. Ta osoba je rekla Ebu Bekru, nova stvar je da je tvoj prijatelj Muhammed a.s. tvrdi da je poslanik. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ako on tvrdi, onda je sigurno to istina. Od samog ovog događaja dokazano je da dokazuje sam ovaj događaj da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao takvo ugled, takvo poštovanje kod Ebu Bekira i on je potpuno vjerao u njega.
da čulo se traži od ljudi koji nisu sigurni o tvrdnji ono koji tvrdi. On je imao stvarno poštovanje prema ovoj časti. On je onaj koji nema uvjerenja o tome, onda ta osoba traži čuda. Međutim, onaj ko je siguran u sve to, on ne traži nikakva čuda. Tako Hazreti Bekr radijallahu anhu, on je čuo o ovoj tvrdnji časnog poslanika na putu natrag i on je odmah povjerao u to. Kad je došao u Meku, on je odmah otišao da se sretne s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga: jesi li ti tvrdio da si poslanik? Jel ti tvrdiš da si poslanik? Časni poslanik je rekao: jeste, to je istina. Na to je Hazret Ebu Bekr rekao: budi svjedok da sam ja prvi koji vjeruje u tebe. I ova njegova tvrdnja nije samo bila usnama, zapravo on je to dokazao svojim postupcima i do svog zadnjeg daha on je bio istinit tome i čak nakon smrti poslanikove on nije to napustio. Kako su se ove stvari događale u životu Hazreti Ebu Bekira, on je rekao: jedan put su neki neprijatelji zatekli samog časnog poslanika i stavili su neku omču oko njegovog vrata i bilo je blizu da možda ga udave. Na to je došao Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir, i on ga oslobodio ga i ljudi su toliko istukli, prebili Hazreti Ebu Bekira da je on izgubio svijest, on je svijestio se. Onda njegove velike naklonosti koje je on učinio za ummet, Hazreti Obećam se kaže, slično tome, slično Hazreti Ebu Bekr Sidike kad se obratio ummetu Muhameda alejhi selama, ove riječi jasno pokazuju da je prema njemu Hazreti Isa alejhi selam umro, jer ako ovaj ajet znači da poslanici u prošlosti prije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su oni svi umrli, a da neki od njih nisu umrli do vremena časnog poslanika, u tom slučaju ovaj ajet onda nije vrijedan da se izvlači kako značenje iz njega, jer ovaj ajet ne obuhvata onda sve ljude i ovo ne može biti predstavljeno kao dokaz i argument za to. Međutim, ovaj argument koji Hazreti Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu dao, koji je on predstavio kao dokaz smrti, da su svi prethodni poslanici umrli i nijedna jedina osoba nije prigovarala na to i to odbila. I svi ashabi su to slušali i šutili su. To dokazuje da je ovo bilo jednodušno slaganje ashaba o ovoj stvari. A jednodušno slaganje ashaba je argument drugim ljudima koji ne može biti pogrešan. Iz ovih naklonosti prema ummetu Muhammedovom također je ovo naklonost i usluga Hazreti Ebu Bekira, da je on objasnio ovu grešku koja se dogodila kasnije i on je otvorio vrata istine i onome što je istina. Tako da je talas, on je prekinuo talas nerazumijevanja, da sve hođe kasnijeg doba, čak i da imaju pomoć džina, nisu mogli razbiti taj talat. Treba da molimo Allah dželešanu za dušu Hazreti Ebu Bekira, da Allah dželešanu ga blagoslovi, da je on ovo vrlo jasno iskazao u stvar i objasnio da ukloni nerazumijevanje. Ovo je veliko dostignuće Hazreti Ebu Bekira. U pogledu toga Obećan Mesija alejhi selam kaže: u to vrijeme je Musalima okupio bio neke ljude oko sebe u to vrijeme kad je Hazreti Ebu Bekir bio izabran za halifu. Neko je, možete samo zamisliti koliko je mnogo teškoća bilo u to vrijeme, da on nije bio toliko čvrst u svom srcu i da u svojoj vjeri on nije imao potpuno boj vjeri časnog poslanika, on ne bi mogao to podnijeti, ne mogao ostati čvrst. On je zapravo bio pod sjenom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio pod njegovim štitom, zaštitom.
i on je bio potpuno pod uticajem njegovog morala i imao je potpuno uvjerenje. On je pokazao takvu srčanost i odvažnost i čvrstinu da poslije časnog poslanika nije moguće naći nikome nikakav primjer ravnog tome. On je život dao za islam. I tu su takve stvari da nema potrebe ići nikako dalje diskusije o tome. Pročitajte samo iskaze u to vrijeme i službe koje Hazret Ebu Bekir učinio u pogledu islama i samo zamislite se nad tim. Ja vam sasigurno kažem da je Hazret Ebu Bekir Sidik radijallahu anhu za islam bio drugi Adem. I ako poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da Hazret Ebu Bekir nije Hazret Ebu Bekir, islam bi bio dokrajčen. Dakle, ovo je ogromna usluga Hazreta Ebu Bekira da je on zapravo ponovo utemeljio vjeru islama kroz svoje uvjerenje vjere i on je kaznio pobunjeničke ljude i utemeljio mir. I na isti način, kao što Allah dželešanu spomenuo i dao obećanje, da će kroz istinske halife on utemeljiti mir. Ovo predskazanje se ispunilo u toku halifata Hazreta Ebu Bekira. I nebo i zemlja praktično su dali svjedočenje činjenici ovoj. Ovo je dobra stvar, ovo je ljepota sidika da osoba mora imati elemente istinljivosti u sebi. Onda halifatul Mesih sani drugi halifa Hazreti Omer radijallahu anhu u pogledu njegovog položaja i njegove ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Mesih alejhi selam kaže jednom prilikom Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao u njegovu kuću i vidio je otišao u kuću časnog poslanika i vidio je da nema nikakve tamo hrane i da poslanik samo leži na hasuri i mustra hasuri se ostakala njegovo tijelo. Omer radijallahu anhu je počeo jecati i rekao, časni poslanik ga je pitao zašto plačeš? On je rekao, ja gledam na tvoj teški život i na tvoj nemir i ja osjećam to. Kased en Kisra, kraljevi Perzije, oni uživaju život, a ti prolazi kroz ovakve teškoće u život. Časni poslanik je rekao, moj primjer je kao primjer jahača koji samo jaše na kameli i usred dana kad osjeća da se malo odmori, da nađe udobnost, on ode u hlad drveta i malo se odmori i onda ponovo uzjaše i ide dalje na putovanje. Takav je moj položaj, poslanik je rekao. U pogledu položaja Hazreti Omer obećan Mesih selam je rekao Hazreti Omer radijallahu anhu, njegov položaj, znate li vi koliko je bio visok njegov položaj u tolikoj mjeri, toliki da ponekad u skladu s njegovim mišljenjem časni Kur'an je bio ponovno pregledan pod njegovim nadzorom i hadis kaže da je šejtan bježao od sjenki Hazreti Omer radijallahu anhu. I ima hadis također koji kaže da je bio ikakav poslanik poslije mene Hazreti Omer bi bio. Drugi hadis kaže da je bio, ako je bio ikakav muhadis u ovom umetu, onda bi to Hazreti Omer. Obećan Mesih alejhi selam u pogledu Hazreti Omer radijallahu anhu kaže ima nekih događaja koji se odnose na predskazanja koja se očekuju da se samo jedan put dogode ili budu manifestovani postepeno ili u slučaju nekih drugih ljudi kao ovo predskazanje časnog poslanika da su ključevi riznica kralja Kisre bit će dati u ruke Hazreti Omera. Prije ove pobjede časni poslanik je umro jer časni poslanik nije vidio ove ključeve niti ove riznice kralja Kisre. Međutim, bilo je suđeno i određeno da ovi ključevi budu predani Hazreti Omer radijallahu anhu. To jest da tako kažemo, Hazreti Omer radijallahu anhu na način metafore i kao o podčinjenosti na isti način kao što je poslanikova ruka bila opisana Božjom rukom, tako je i on u metaforički opisan ovdje. Obećan Mesih alejhi selam kaže dok ne budete držali ruku imama i da vam to pomogne, niste slobodni od opasnosti. Dokaz toga je u ranoj historiji islama su prisutni ovi dokazi. Zato što osoba koja
je pisala časni Kuran jedan čovjek, ponekad zato što je bio blizu svjetla poslanstva, on bi saznao o toj riječi, jednostavno bi mu pala na pamet prije nego što bi časni poslanik diktirao tu riječ. Tako da jednog dana pomislio kakva je razlika između mene i časnog poslanika. Ja također dobijam objavu. Kao rezultat toga on je bio uništen. Allah ga je uništio. Čak njegov grob je izbacio njegovo tijelo. Kao što je Balam bio uništen. On je također imao ovu neistinu u svojoj vjeri. Hazreti Omer je primao objave od Allaha, međutim nije sebe smatrao uopšte vrijedan bilo čega. I nije želio uopšte da ga ljudi smatraju partnerom časnog poslanika, on je sebe smatrao najponiznijim robom i slugom. I zato je Allahov blagoslov na njega bio toliki da je on bio učinjen nasljednikom časnog poslanika. I u poređenju časnim poslanikom on je sebe smatrao vrlo poniznim i ničim. I zato je Allah pokazao svoju milost prema njemu i učinio ga halifom časnog poslanika. Odnosno počinjenim časnom poslaniku. 326 na stranici to se govori o njemu. Obično se govorim. Obično se kaže moj Allah mi je otkrio da je Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman i Ali, da Allah bude zadovoljan sa svima njima. Oni su bili ljudi izuzetne vjere, imali su uputu i vjeru. Oni su bili ljudi kojima dala izvanrednost na drugim ljudima. I Hazreti Omer imao toliko mnogo izvanrednosti. I mnogi ljudi koji su Arbillah, koji su to cijenili, koji su to znali. Ovi ljudi su napustili svoje domove. I on je napuštao svoju kuću i odlazio da obiđe ljude. Nije vodio brigu je li hladno ili nije, nego kao srčan, odlučna i hrabra osoba. Uvijek je išao naprijed na putu religije i nije ga bilo briga nikakvoj osobi koja je vezana sa njim, nego samo radi Allah dželešanu koračao naprijed. Uvijek bio spreman da sve ostavi što mu je pripadalo. I u svojim postupcima svi halife oni su pokazali takvu odlučnost bez ikakve rezerve i činili dobra djela koju se mogu osjećati kao miris parfema. To je zato što su oni bili upućeni na ispravan put. I jednostavno je miris dolazio iz njihovih postupaka i također svjetlo je iz njih se moglo vidjeti. I njihovim primjerom čovjek može biti upućen na pravi put. Onda ćemo se na jednom mjestu kaže, ovo vjerovanje je neophodno da je Hazreti Sidik Ekber radijallahu anhu i Hazreti Omer Faruk radijallahu anhu, Hazreti Zuneir radijallahu anhu, to znači Hazreti Osman zapravo, i Hazreti Ali Murtaza radijallahu anhu, svi oni zasigurno su bili puni povjerenja što se tiče vjere. Hazreti Ebu Bekr je bio drugi Adam Islama i slično tome Hazreti Omer i Osman, i da oni nisu bili najpovjereniji u stvarima vjere, za nas bi bilo teško da vidimo, vjerujemo da je časni Kur'an bio od Allaha. Oni su to osigurali. Obećano se Ali se nam kaže u pogledu položaja Hazreti Alija, on spominje, ovo je također 358. stranice iz knjige Hazreti Halifa. Prijevod kaže Hazreti Ali je bio vrlo čisti pobožan, on je bio od onih ljudi Allahovih miljenika koji je bio vrlo čist i od dobre familije. On je bio vođa u to vrijeme. On je bio vrlo velikodušan i odan Bogu. On je bio vrlo hrabra osoba i nikada nije išao iz centra borbe, čak da je, ako je bila velika armija ispred njega. On je vodio vrlo jednostavan život, živio. I također uživao visoki položaj
i bio je u poniznosti i izvanrednosti. I davao je uvijek pomoć ljudima, uklanjao njihove brige, pazio na siročad i siromašne ljude. I bio je izvanredan i vrlo se isticao u tome i pokazao je veličanstven primjer hrabrosti. I u bitkama on je bio onaj koji je pokazao čudne stvari. I također je bio vrlo riječiv u svom izražavanju. I tako su bile krasan njegov način izražavanja. I on je svoje riječi stavio u dubinu svoga srca, iz dubine srca je govorio. I tako je uklanjao uznemirenost iz umova ljudi. I on je prosvjetljavao umove ljudi argumentima, bio u stanju da to radi. I kad bi bilo ko je bio naprijed u znanju i on je uvijek izražavao svoju poniznost pred njim, jer nije uživao nekakav visok položaj. On je bio u stanju da vrlo riječito i vrlo lijepo kaže. I onda bi ta druga osoba koja se smatra da zna, on se osjećao postiđen. Ja ponovo kažem, čem se kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allah džanu koji zna skrivene stvari, da ovi ashabi oni su vidjeli svojim očima. Oni nisu vodili brigu ni za šta drugo, oni su napustili sve svoje. Oni su prekinuli veze sa svima svojima i familijom i svima radi Allaha. Ako prođete kroz stranice historije, bit ćete puni iznenađenja da je u njima samo bila vjera i ništa drugo nego vjera. U poređenju sa svjetskim ljudima, njihovi planovi, njihove aktivnosti bilo jako mnogo ovi svjetskih ljudi, ali njihovi planovi nisu mogli uspjeti. Njihov broj je bio ogroman, njegovi metak je bio ogroman i sve je bilo visoko, međutim oni nisu imali vjere. Nasuprot ovih odabranih Božih ljudi, zbog nedostatka vjere ili što nisu imali vjere, bili su uništeni i nisu mogli uspjeti. S druge strane, ashabi, zbog svoje vjere i snage svoje vjere, oni su pridobili se, pobijedili sve. Oni su slušali glas osobe koja nije bila u stanju da čita i da piše, to je časnog poslanika, međutim, on je zbog svoje istine ljubivosti bio popularan. On je došao, ja sam od Allaha dželešanu. Kad su oni to čuli, oni su ga odmah slijedili i slijedili ga kao ludi ljudi, kao da su izgubili sve. I oni su se potpuno krenuli njemu. To je bila njihova vjera. Njihova vjera u Allaha dželešanu. Vjera u Allaha dželešanu je nešto veličanstveno, zapamtite to. Zatim Mesih Maud alejhi selam u pogledu Hulafata Rašidini i ashaba i porodice i časnog poslanika izraz ljubavi. Svi od njih, to je bilo zbog ljubavi prema časnom poslaniku i ljubavi časnog poslanika prema njima. Kao što sam spomenuo, on je smatrao ove stvari dijelom svoje vjere. Na jednom mjestu on je ovo spomenuo i kaže, naša vjera je da ovi plemeniti ljudi i ljudi Allahovi, da treba da ih poštujemo. Ali treba da poštujete njihov položaj. Svako ima svoj pojedinačni položaj. Ne treba da prelazimo granice da postanemo griješnici. Ne treba da preuveličavamo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i drugi poslanici su bili počašćeni zbog svoje istinoljubivosti. Osoba neka je rekla da će časnim poslaniku biti oprošteno zbog posjedovanja Hazreti Huseina. Kakva je ovo užasna izjava? Obećan Mesaja kaže, časnik poslanik je imao tijesnu vezu i obećan Mesaja kaže, i ja s njima imam duhovnu tijesnu vezu. A niko ne zna tajnu osim Allaha dželešanuhu. Ja zaista volim oba sina Hazreti Alija i oni koji su njegovi neprijatelji i moji su neprijatelji. Tako mi Allaha
Ja nisam od onih ljudi koji čine nepravdu. Nemoguće je za mene da ja nemam ove ljubavi i ja nisam od onih ljudi koji preveličavaju i prelaze granicu. Ovo je također iz ove iste knjige koju sam prije spomenuo. I onda u ovoj vezi Sadarijes kaže u islamu ljudi kao Jevreji uzeli su iste stvari, slijede iste stvari i pogriješili su i učinili nepravdu prema svojim ljudima. Mnogi ljudi napustili su Hazreti Huseina i uzeli stranu Jezida. Ovaj nevin imam, oni su ga torturisali i stavili ga na teškoće i na kraju su ga ubili. I s vremena na vrijeme imami ovog umeta su ih torturisali i zadavali im teškoće, davali im imena da su nevjernici i oni su bili torturisani, mučeni od ovih ljudi. Ovi ljudi su im dali ime da su oni kafiri i nevjernici. Također su nastavili sve što su mogli da ih ubiju ili da ih zarobe. U toliko mjeri da sada je vrijeme došlo u 13. stoljeću islama, ovi ljudi koji su prethodno rekli da u 14. stoljeću doći ima Mehdi i u toliko mjeri su rekli barem će veliki muđadid doći. Kad je došlo 14. stoljeće, kad je muđadid bio tu i Allahove objave su mu dale ime Imam Mahdi, on je dato mu ime Mesih Maud. Međutim, nered i probleme ovog vremena su dali jasan ukaz da njegovo ime mora biti Mesih Maud, obećani Mesija. Sve ovi ljudi su međutim potpuno u cijelosti ga odbili. I sve što su mogli da ga torturišu, da ga muče kroz razna sredstva, nastojali su da ga ponize i da ga dokrajče. I odbili su ga. I nastojali da potpuno ga unište. On kaže, obećan Mesija alejhi selam kaže na nekim drugim mjestima i ovoj Ali Ilahi koju je napisao u arapskoj poemi o Hazreti Isa, ja sam spomenuo, ovo nije posao ljudi i vrlo je loša ona osoba koja otvara svoja usta i koristi ružan jezik i ja kažem da bilo ko govori ružan jezik protiv Hazreti Isa i mama Huseina, on ne može da živi čak jednu noć. I na ovaj način da i onaj kogod je neprijatelj moj, ja ću ga zgrabiti. U jednom hadisu u prijevodu kaže onaj ko postaje neprijatelj mog prijatelja, ja podržim rat protiv njega, Allah tako kaže, kogod se bori protiv mog miljenika. Obično Mesaja kaže sve što ja pišem, ja pišem sa namjerom uz Allahovu pomoć i pod Allahovom naredbom. Na jednom mjestu on kaže vjernici su oni da njihova vjera postaje isprintana na njihovim srcima i oni u svemu pokazuju svoju vjeru, odražavaju svoju vjeru i oni slijede put bogobojaznosti i oni su izgubljeni ljubavi prema Allahu dželešanu i sve što je kao statua, bilo da su to loše postupci ili moralno stanje ili lijenost, sve ove stvari oni to otklanjaju. Međutim, ovaj nesretni Jezid, kako on nije imao sve ove stvari, on je potpuno bio slijep u ljubavi prema ovom svijetu. Imam Husein je bio vrlo čist i čista osoba. On je bio među onim očišćenim miljenicima Allahovim. On je bio očišćen rukom Allaha dželešanhu. On je bio ispunjen ljubavi prema Allahu. I on je bio vođa u džennetu. I samo mala neprijateljstvo prema njemu je jednako da izgubi čovjek svoj vjer. Njegova čvrstina u ibadetu, njegova potpuna predanost religiji, ovo su sve primjeri za nas. I mi smo ljudi koji slijedimo plemeniti primjer ovog veličanstvenog vođe. I uništiti takvu osobu
i onaj koji ima neprijateljstvo prema njemu je sigurno uništen, a uspješan je onaj koji pokazuje ljubav prema njemu i slijedi primjer njegove čvrstine i hrabrosti, njegove ljubav prema Allahu i njegovom ibadetu. Ko nastoji da to slijedi i da sve ove stvari u sebe usadi kao ogledalo koje odražava ugled lijepe osobe. Ovi ljudi su skriveni od očiju ljudi koji zna osim ko zna njihove vrijednosti osim onih koji su kao i oni koji su od njih. Oči ovo svjetskih ljudi ne mogu prepoznati ove ljudi jer su one zastrepljene svijetom. To je razlog zašto se dogodilo ubijstvo Hazreti Huseina. Jer njega nisu prepoznali, nije bio prepoznat od ljudi koji su bili zakljepljeni svijetom. Ko je pobožna i odabrana osoba? Ko su ljudi ko voli takve ljude? Da su oni bili takvi ljudi, oni bi voljeli Hazreti Huseina. Zbog nedostatka vjere su oni ponizili Hazreti Huseina i rekli neke stvari protiv njega. Bilo ko kaže bilo šta na način suprotstavljanja ili neprijateljstva, čak jednu riječ koju kaže uponižavajući neku riječ, i ako upotrebi riječ ili rečenicu protiv ovakvih ljudi, onda takva osoba uništava svoju vjeru. Zato što Allah dželešanu postaje njegov neprijatelj. Allah dželešanu postaje neprijatelj takvih ljudi koji postaju neprijatelji njegovih miljenika. Zbog toga to je predivno i bazirano na pravdi i ovo je način da se svi muslimani dovedu jedni na jednu ruku i da se uništi ova ideja sektaštva. Ovo učenje nama da obećan Mesija alejhi selam koji je Allah dželešanu poslao. On je bio istinski sluga časnog poslanika koji je donio ovu poruku mira u ovo doba. Mi želimo da muslimanski umet prepozna i prihvati i vjeruje u poruku i da prestanu da ubijaju druge ljude. Tako da Islam izrađe nasvjetlo kao sa novom slavom i da bude u stanju pokazati svoju slavu i svjetlost. Da Allah učini da ovaj mjesec Muharema prođe s mirom i donese spokoj svima, da ovo bude mjesec da Allah zaštiti sve ljude svojom rukom od svake vrste povrede i štete i da muslimani također budu u stanju da prepoznaju imama ovog doba i da puno molim Allah dželešanu da ne bude nikakvog nemira. Mnoge zemlje prolaze kroz ovo loše stanje, zato je još više potrebno da molim Allah dželešanu da nas Allah dželešanu zaštiti nas i muslimane od ovih smutljivih nastojanja nekih ljudi. Muslimanske zemlje, kao što sam rekao, stalno su neredi tamo i problemi. Kao rezultat toga mir je potpuno uništen tamo. I umjesto napretka oni idu nizbrdo. I općenito finansijska situacija u svijetu stvara također uznemirenosti i brigu. U zapadnim zemljama one su također pod utjecajem toga. I treća vrlo zabrinjavajuća situacija koja će se dogoditi izgleda tako da svijet ide ka globalnom ratu. Da Allah ima milosti prema ljudima i da ih osposobi da razumiju i da im Allah dadne mudrost i razumijevanje i pogotovo treba da ove dane molimo Allaha i da poduzmemo sve zaštitne mjere da nas Allah zaštiti sve od ovih stvari. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر